1-1 u gostima je bilo za ekipu iz Podgorice, dok je Sutiska bila bolja od Bokelja, 2-1. Također u gostima je šansa za Sutisku. Evo prilike i evo gola, 1-0. 1-0 za Sutisku već u 8. minutu. Knežević, kakav gol! 1-0 već... Evo tog centar šuta, odnosno duge lopte Augusta, tražili su gosti ofsajd, ne baš najspretnije prihvatio loptu, ali uspio je, koliko je sreće situaciji Knežević. Inače, kada se očekivalo da lopta ode daleko, daleko od Kneževića,